Pokret Novi optimizam svojim programom Vojvodina Recommended već 5 godina preporučuje vredan kulturni sadržaj Vojvodine u većim i manjim gradovima regiona. Ove godine program Vojvodine Recommended održan je u Budimpešti, Beogradu i Temišvaru, ali i u Zrenjaninu, Malom Iđošu i na Salašu 137 kod Čeneja. Ove jeseni 18. i 19. oktobra 2015. godine program Vojvodine Recommended održat će se u Beču, a naziv programa je Vojvodine Recommended jesen u Beču s Vojvodinom. Okusnicu programa Vojvodine Recommended u Beču čini predstava Ubiti Zorana Đinđića, reditelja Zlatka Pakovića, koja će se igrati u ponedeljak 19. oktobra. U okviru programa 19. oktobra biće održan i nastup Novosadskog duvačkog kvinteta, tribina Periodika je važna, odbrojavanje je počelo, koju moderira Gordana Draganić Nonin, a učestvuju Svetlana Milašinović ispred Letopisa Matice Srpske i Mirko Sebić ispred časopisa Nova misao. Uglješa Šajtinec, dobitnik Evropske nagrade za književnost i izložba Ne prestajati. Među ostalim učesnicima programa Vojvodine Recommended u Beču su i Zbogom Bruce Lee, Branimir Osić kao i mnogi drugi. Vidimo se u Beču. Pokret Novi optimizam.